Odsek Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu ima 5 akreditovanih programa. Školu je strukovne vaspitače, od pre 2 godine studentima je dostupan i program Poslovni informacioni sistemi. Odsek u Pirotu podneo je zahtjev za akreditaciju još jednog studijskog programa. Medicinska sestra vaspitač, kaže za televiziju Pirot profesor psihologije Mirjana Stanković-Đorđević. Medicinska sestra vaspitač je program koji nudi studentima znanja ne samo iz oblasti obrazovanja, vaspitanja, dečice predškolskog uzrasta, nudi medicinska znanja, znanja iz oblasti zaštite zdravlja i ne samo to. Jako važna činjenica je da će diplomirane medicinske sestre vaspitači moći da rade ne samo u predškolskim ustanovama i u zdravstvenim ustanovama i ustanovama socijalne zaštite. Nadamo se da ćemo već ovog juna upisati buduće medicinske sestre vaspitače. To je nešto što je jako važno nama i nadam se da će doprineti da naši mladi ljudi, maturanti, ostanu i da studiraju u gradu Pirotu. Pored realizacije plana za 5 akreditovanih programa, Odsek Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija učestvuje u različitim nacionalnim i međunarodnim projektima. Jedan od aktuelnih je saradnja sa srodnim organizacijama iz susedne Bugarske. Trenutno radimo projekat Culture Bridging koji pokriva ambasada Republike Bugarske, odnosno Bulgarian Development Aid. Projekat se sastoji u pripremi pozorišnih predstava. Naši partneri su ovog puta ograničeni na taj Pirotski okrug. To su predškolske ustanove i osnovne škole iz Pirota, Babušnice, Bele Palanke. Tako da smo do sad već realizovali neke radionice i neke susrete. Pripremamo predstavu tradicionalnu u okviru dramskog kluba koji će se održati u maju. Pozvaćemo vas da vidite. Ona će ujedno biti promocija za taj festival koji će biti maja 2024. godine. To zvuči daleko, ali to je jako brzo doći. Odsek je dugo učestvovao u projektu koji sprovodi Erasmus program. Pored studijskih razmena, savjetovanja i usavršavanja profesora i studenta, jedna od najvećih vrednosti ovog projekta je formiranje Centra za celoživotno učenje na Akademiji u Pirotu, koji je namenjen stručnom usavršavanju svih prosvetnih radnika iz našeg grada. I tim u stvari omogućili prosvetnim radnicima Pirota, ali i svim zainteresovanim, da pod našim krovom mogu da se stručno usavršavaju. U ovom akreditacionom periodu Zavod za unapređivanje vaspitanja i obrazovanja akreditovao nam je 5 programa i bismo jako ponosni na to. To su programi iz oblasti umetnosti, likovne, muzičke, scenske, jedan program vezan za nenasilnu komunikaciju i jedan program vezan za nove osnove programa Godine uzleta. Dakle, to je nešto što je nama jako važno, a nadam se i prosvetnim radnicima, pre svega kažem onima koji žive u Pirotu i koji su do sada imali mogućnosti da čuju neke programe, da se usavršavaju, ali vrlo često su morali da putuju zbog toga. E, sada ćemo mi u centru moći da radimo edukacije svih prosvetnih radnika, ne samo vaspitača. Nekadašnja pedagoška akademija, danas Akademija tehničko-vaspitačkih strukovnih studija, je škola sa tradicijom koja godinama školuje kvalitetan kadar i kao škola sa tradicijom prati sve novine u procesu usavršavanja nastavnog procesa, uvažavajući i potrebe tržišta. Profesori ove škole ističu da je saradnja sa lokalnom zajednicom odlična i jedan od konkretnih rezultata je otvaranje 2 vaspitno-obrazovne grupe predškolske ustanove Čikajova Zmaj u školi. Na ovaj način pomogli smo lokalnoj zajednici da smanji liste čekanja roditelja za upis dece u vrtić, a sa druge strane dobili smo odličnu nastavnu bazu, kaže Stanković-Đorđević.